Ruski Gazprom umanjuje isporuke gasa Bosni i Hercegovini za 50%, potvrđeno je iz vlade federacije. Kako kaže naš izvor, Lavrov je uzvratio šamar Bosni i Hercegovine. Više detalja donosi Amira Jablan. Amira, šta se desilo i šta je zvanično objašnjenje? Tako je, Maida, kao što se upravo kazala, Rusija je smanjila isporuku gasa prema Bosni i Hercegovini za 50%. Mi se nalazimo upravo ispred sjedišta uprave BH gasa, od koga smo i nastojali da dobijemo zvaničnu potvrdu da li je Rusija smanjila isporuku gasa prema Bosni i Hercegovini. Međutim, uprkos našim nastojanjima, tu zvaničnu potvrdu nismo dobili. Međutim, prema drugim izvorima i informacijama sa kojima ovaj kanal raspolaže, ta informacija je zapravo tačna. Odnosno, jutros Gazprom je isporučivao gas upravo u svim onim dogovorenim količinama koliko je bilo potrebno, a nakon 15 sati došla je obavijest od Gazproma da se gas isporučuje samo za 50% zbog određenih tehničkih poteškoća koje oni imaju. Nadalje, kako saznajemo, dakle, Bosna i Hercegovina je zemlja posljednja u lancu snabdijevanja, zbog čega je komunicirano sa Srbijom i Mađarskom, a te dvije zemlje kazale su da nemaju takvih poteškoća. Čak šta više, prema njima je za sutra najavljena apsolutna isporuka gasa, onako kako su oni to i dogovorili. Možda ova vijest ne bi toliko odjeknula u javnosti da sve to ne dolazi dan poslije, odnosno nakon jučerašnjeg takozvanog incidenta, bojkota, sastanka sa šefom ruske diplomatije Sergejem Lavrovom, dvojice članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, Šefika Džaferovića i Željka Komšića. Dakle, kao što je to već poznato, dvojica članova predsjedništva Bosne i Hercegovine odlučili su na takav potez zbog, kako kaže, očuvanja dostojanstva i ponosa Bosne i Hercegovine, jer se Sergej Lavrov najprije se sastao u istočnom Sarajevu sa Miloradom Dodikom, predsjedavajućim predsjedništva Bosne i Hercegovine, a na tom sastanku nije bilo isticanja nikakvih državnih simbola, dakle nije bilo zastave Bosne i Hercegovine, a sa tog sastanka kažu da su potekle neprimjerene poruke prema Bosni i Hercegovini i izraženo je nepoštovanje prema državi Bosni i Hercegovini. Sve to, dakle, sada dovodi se u pitanje da li je ovo na neki način određena reakcija ili sankcija Rusije prema Bosni i Hercegovini nakon jučerašnjeg takozvanog diplomatskog skandala, incidenta koji se dogodio. Dakle, važno je možda naglasiti i to da Rusija u Bosni i Hercegovini ima gotovo apsolutni monopol nad gasnim tržištem. Spomenuću i to, dakle, da smo mi ranijih godina, bez da smo imali ikakav diplomatski skandal ili incident, imali problema sa isporukom gasa, bilo je raznih problema oko toga, dolazilo je do obustave gasa, čak eto i prošle godine došlo je do obustave gasa. Kao što sam na početku svog javljanja kazala, zvanične potvrde iz BH gasa o smanjenoj isporuci prema Bosni i Hercegovini mi još nemamo, svakako da ćemo pratiti dalji razvoj i tog situacije.